uz moju bih dalje je bliže. Ne stišava se bura oko afere hrvatskih obavještajaca koji pokušavaju vrbovati bosansko-hercegovačke državljane. Danas nastavak. Hrvatska SOA je navodno pokušala vrbovati jednog BH državljanina na granici Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Osoba koju su pokušali vrbovati obratila se telefonskim putem ambasadi Bosne i Hercegovine u Sloveniji, iz koje su ovu informaciju za TV1 i potvrdili. Otpravnik poslova ambasade Bosne i Hercegovine u Sloveniji Veljko Obrenović kazao je da se sutra očekuje dolazak osobe koja je danas zatražila zaštitu. Čovjek je zvao onaj danas i tražio sastanak zaštitu od ambasade i mi smo mu zakazali sastanak sutra u 11 sati i on će kao doći sa dva svjedoka i da vidimo što on to kaže. Dakle, u pitanju je prelazak odakle? U pitanju je prelazak iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku. Imate li neki drugi detalje jer mi imamo neke nezvanične informacije povodom toga? Ne znam, šta imate vi? Pa mi imamo da je to zapravo bio pokušaj nekog vrbovanja. Pa imamo i mi tu informaciju, ali je to informacija telefonska. Mi ne možemo se onaj diplomate ponašati. Dakle, to je informacija koja govori o vrbovanju navodne hrvatske obavještajne službe. Tako je, mi ćemo sutra imati sastanak. O svemu je obavješteno i Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine. Ministar Mektić smatra ovo prevazilazi svaki vid korektnog ponašanja. Mi smo obavješteni od strane naše ambasade iz Slovenije. Imamo podatke i o državljanu i o državljanima koji su u tom momentu bili tu. I to je očigledno da je bio pokušaj ponovnog vrbovanja. Potpuno se potvrđuje dakle sva ona priča o kojoj smo mi ranije govorili. Očigledno da Hrvatska služba neće prekinuti sa tim i nevjerovatno je kolike probleme prave našim građanima. Prema nezvaničnim informacijama, prijava poput današnje i dan ranije zabilježena je u ambasadi Bosne i Hercegovine u Sloveniji, ali se ta osoba danas nije pojavila kako bi dala izjavu. Zato je važno sačekati da se sutra u 11 sati vidi hoće li onaj ko se danas javio zaista sa svjedocima doći u ambasadu. Svjesni ste situacije da na osnovu poluinformacija ili, kako se kaže, određenih točnih informacija idete slagati konstrukciju koja je vrlo ozbiljna optužba, a koja ničim nije argumentirana. Što mi njima dostavimo? Ko su onda mi njima dostavljamo izvještaj o našim dokazima i način na koji smo mi do toga došli? Ali činjenica da on žele da to zataškaju, iako ne mogu zataškati, jer se ljudi dobrovoljno javljaju i daju izjave. Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine također o svemu je obavješteno, ali ministar Igor Crnada kaže da sa detaljima u javnost neće izlaziti, dok ambasada Bosne i Hercegovine u Sloveniji ne dobije zvaničnu izjavu osoba koje su prijavile pokušaj vrbovanja.